prvi put se obeležava Dan sećanja na stradanje i progon Srba. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik na zajedničkoj manifestaciji u Sremskoj Rači. Skupština Kosova usvojila ustavne amandmane koji stvaraju uslove za osnivanje specijalnog suda za ratne zločine bivše OVK. MMF će povećati procenu privrednog rasta Srbije u ovoj godini na 0,5%. Srbija i Republika Srpska danas po prvi put obeležavaju Dan sećanja na stradanje i progon Srba 5. avgusta centralnom državnom manifestacijom kod Sremske Rače. Skup koji se održava na 20. godišnjicu Hrvatsko-vojne policijske akcije Oluja, tokom koje je proterano 250.000 Srba, a više hiljada ubijeno ili nestalo, počeće večeras simboličkim susretom premijera Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Republike Srpske Milorada Dodika na mostu u Sremskoj Rači. Vučić i Dodik će u reku spustiti vence u znak sećanja na sve stradale Srbe, a nakon toga će na platou pored mosta parasto služiti patrijah srpski Irinej. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić danas je na Fruškoj gori prisustvovao parastosu žrtvama akcije Oluja i osveštavanju krsta buduće crkve Brvnare i tom prilikom poručio da su Srbija i Srbi spremni na oprost i pomirenje, ali, kako je rekao, ne zavisi sve samo od nas. Deo hrvatskog naroda, onaj deo koji sada kroji sudbinu svoje države i određuje njen odnos sa svojim srpskim narodom, mora da živi sa tim. I sa nezaboravnom i neizbrisivom slikom kolone od 250.000 hrvatskih građana srpske nacionalnosti, koji su, osim golog života i porodičnih fotografija, nosili još samo beskrajnu tugu u koloni stida onih koji ih proteruju. Vaša ognjišta bezumnici su pretvorili u oganj, vaše stradanje i patnju slave kao svoju pobedu i dan kada su obnovili državu koja im je ostala od Pavelića, a bila priznata jedino od Hitlera. Sutra, tačno u podne, oglasit će se zvona sa srpskih pravoslavnih crkava. U Srbiji, Republici Srpskoj i sve sirene. Iz vlade pozivaju građane Srbije da u podne zastanu kada se oglase zvona i sirene i da taj minut posvete sećanju na sve ubijene i stradale. U Srbiji, Republici Srpskoj, sutra je dan žalosti. Na Svečajoj akademiji povodom Dana sećanja na stradanje i progon Srba govorit će predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Istovremeno, Hrvatska i danas i sutra obeležava Dan pobede i Dan hrvatskih branitelja. U Hrvatskoj će ove godine Oluja prvi put biti obeležena vojnom paradom u Zagrebu, na kojoj, uprkos planovima i nadama domaćina, ne učestvuju zapadne zemlje. A dan kasnije i u Kninu, tradicionalnom proslavom tokom koje će biti otkriven spomenik prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu. Akcija Oluja počela je 4. avgusta 1955. ofanzivom Hrvatske vojske, policije i Hrvatskog vijeća odbrane na području Banije, Like, Korduna i Severne Dalmacije. Dan kasnije Hrvatska vojska je ušla u gotovo napušten Knin i istakla hrvatsku zastavu. U operaciji učestvovalo blizu 140.000 pripadnika Hrvatske vojske, MUP-a i Hrvatskog veća odbrane, dok je srpska strana imala 31.000 vojnika. U toj akciji izbeglo je više od 250.000 Srba, pa se ona ubraja u jednu od najsurovijih etničkih čišćenja na području bivše SFRJ-a. Nema preciznih podataka o žrtvama. Po nekim izvorima u akciji Hrvatske vojske Oluja nestalo je 1805 osoba, a Hrvatski helsinški odbor za ljudska prava tvrdi da je tokom te operacije poginulo ukupno 677 civila. Dokumentaciono-informativni centar Veritas u svojoj evidenciji ima imena 1960 poginulih i nestalih Srba, od kojih 1205 civila, među njima 522 žene i 12 dece. Poslanici Skupštine Kosova usvojili su sinoć ustavne amandmane koji će otvoriti put za formiranje specijalnog suda za ratne zločine OVK i podržali u načelni nacrt zakona o specijalnom sudu i kancelariji specijalnog tužioca. Na vanrednom zasedanju nisu učestvovali poslanici opozicije. Usvajanjem ustavnih amandmana otvoren je put za formiranje specijalnog suda za zločine OVK, a od ukupno 120 poslanika u sali je bilo 88 poslanika za usvajanje amandmana, glasala su 82. 5 poslanika je bilo protiv, dok je jedan bio uzdržan. Kosovska predsjednica Atifete Jahjanga pozdravila je usvajanje ustavnih amandmana i navela da smatra da osnivanje specijalnog suda zasnovanog na zakonu pokazuje posvećenost Kosova principu pravde za sve. Objavljeno je na sajtu
kosovske predsednice. Ona je istakla da će specijalni sud baviti pre svega optužbama iz izveštaja Saveta Evrope. Nacrt zakona o pravnoj i finansijskoj pomoći za potencijalne optužbe specijalnog suda nisu podržali poslanici liste Srpske sa obrazloženjem da to ne bi bilo pravedno prema žrtvama optuženih. A prema pisanju prištinskih medija koji se pozivaju na izvore u Ministarstvu spoljnih poslova Velike Britanije, sedište specijalnog suda koji će se baviti zločinima koje je počinila OVK bit će u Hagu. Specijalni predsednik Evropske unije za Kosovo i Metohiju Samuel Žbogar najavio je da će prve optužnice biti podignute početkom naredne godine. Međunarodni monetarni fond konstatovaće pozitivna ekonomska kretanja u Srbiji i promeniti procenu rasta BDP-a na plus 0,5% u 2015. godini, javio je RTS. MMF je već promenio svoju prvobitnu prognozu od minus 0,5 na 0. Prema navedenoj oceni predsednika vlade Aleksandra Vučića, Srbija bi ove godine mogla da ostvari rast BDP-a između 0,5 i 1%. Tome u prilog idu kretanja u prvih 7 meseci. Deficit budžeta od početka godine, zaključeno sa julom, kretaće se između 25 do 30 milijardi dinara. To je 4 ili 5 puta manje od ciljeva vrednosti koje je podržao MMF i 3 puta manje od nivoa kriterijuma iz Maastrichta. U julu je, kako je saznao RTS, u Ministarstvu financija zabeležen budžetski suficit od 2,2 milijarde dinara. Potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je danas da se Telekom neće prodavati po svaku cenu ukoliko se za njega ne dobije očekivana ponuda. I naglasio da se ne sme dozvoliti novi neuspešan postupak prodaje kao 2011. godine. A Telekom Slovenija predao je neobavezujuću ponudu za preuzimanje kompanije Telekom Srbija prenosi regionalni portal, pozivajući se na slovenačku agenciju STA. Među ponuđačima, kako se navodi, nalaze se i Advent International, Apollo, Cobalt Capital, Deutsche Telekom, France Telekom i America Mobile. Portal podsjeća da država Srbija ima 58,11% udela u Telekomu Srbija, 20% deonica je u vlasništvu kompanija, a 21,88% poseduju fizička lica. Što se tiče privatizacije grupe Telekom Slovenija, slovenački državni holding ove nedelje je raspravio o toj temi, ali bez konkretnog zaključka, očekujući da jedini ponuđač, britanski Sinvel, poboljša svoju ponudu. Inače, ambasador SAD-a u Srbiji, Michael Kirby, izjavio je juče da je nekoliko kompanija iz Amerike zainteresovano za privatizaciju srpskog Telekoma. Najmanje 5 osoba, među kojima je 4 dece, poginulo je u snažnom nevremenu koje je prethodnog dana pogodilo oblast Tetova na severozapadu Makedonije. Kako je javila makedonska agencija MIA, u poplavi je nastradalo dete od 10 godina, a u Tetovsku bolnicu je doveženo beživotno telo 13-godišnje devojčice, najverovatnije iz sela Šipkovica. Prema nepotvrđenim informacijama, u Šipkovci je stradalo dvoje dece, uzrast od 4 i 5 godina, a život je izgubio i jedan 18-godišnji muškarac dok se vraćao iz seoske džamije. Put do Šipkovice je zatvoren zbog odrona koji je blokirao put, a selo je ostalo i bez struje. U Tetovu se posle nevremena i praćenim snažnim vetrom i gradom popravljaju ulice i kuće. Do kraja dana pretežno sunčano i veoma toplo vreme, ponegde mogući pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura od 28 do 34 stepena. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, samo na jugu istoku ponegde mogući lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 22 stepena, najviša dnevna od 32 do 36 stepeni. U Beogradu do 35 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu bktvnews.com.